Mjesec Ramazan je mjesec rahmeta, mjesec Božije milosti. Uzvišeni Allah je od milostivih najmilostiviji. Obavimo na filu u ovom mjesecu, a Allah nam upiše kao da smo obavili farz. Obavimo farz, a Allah nam upiše kao da smo obavili 70 farzova van Ramazana. Dođi nam, Ramazanu, probudi naša uspavana srca i odmori naše duše. Poštovani prijatelji, 26 dana nas dijeli od Mubarek Ramazana. Allahu uzvišeni, daj nam dobro na ovom svijetu i dobro na ahiretu i sačuvaj nas džehennemske vatre. Amin.